AS grupacija u sklopu koje posluje Vispak DD Visoko ima misiju za Bosnu i Hercegovinu koja glasi gradimo zajedno bolju Bosnu i Hercegovinu, odnosno kupuj domaće i gradi Bosnu i Hercegovinu. U sklopu te misije Zlatna džezva i Vispak DD Visoko je pokrenuo jedan projekat koji se zove Gradimo zajedno bolju BiH, koji je ciljano za djecu namijenjen. Pilot projekat je realizovan evo danas konačno u Zavidovićima. Dakle, prvi put smo realizovali projekat Gradimo zajedno bolju Bosnu i Hercegovinu u koji smo uključili sve osnovce sa područja općine Zavidovići, kojih ima preko 3.500. Oni su pozvani da učestvuju na konkursu za literarne i likovne radove na temu Naša tradicija uz zlatnu džezvu. Taj projekat sam po sebi ima više elemenata, znači projekat je više ciljeva, želim da kažem. Jedan od tih ciljeva je očuvanje naše tradicije, a znamo da nam je tradicija izuzetno bitna za naš identitet. Drugi dio tog projekta jeste promocija druženja, komunikacije jednih sa drugim između djece iz različitih škola, između djece i njihovih roditelja, komšija, prijatelja itd. Projekat se odvijao u više faza. Prva faza je bila motivacija što većeg broja učenika da se uključe u ovaj projekat. Znači, od 3.500 učenika mi smo dobili 968 radova. Smatram to izuzetno velikim uspjehom. Dakle, mi smo znali i način kako da djecu motivišemo da se uključe u ovaj projekat. Djeca su, kao što možete da vidite oko nas, uradila fantastične radove. Druga faza projekta je bila da odaberemo koji su to radovi nešto malo bolji od mase odličnih radova i da ih nagradimo. Dakle, nagrade su pa za djecu atraktivne, a ja bih rekla za ono što su oni nama dali veoma i simbolične. Mi smo u toj fazi nagradili oko 40 radova. Dakle, nastojali smo što veći broj nagrada da dodijelimo, iako nam je uvijek ostalo žao što nismo mogli još i više, ali 968 radova smo nagradili certifikatima. Dali smo im priznanje, Zlatna džezva im je dala priznanje za učešće u ovom projektu. I treća faza projekta je bilo ono što smo promovisali kroz sve te faze projekta, jeste druženje. Jedna završna manifestacija na kojoj su učestvovali djeca iz svih škola, a ovdje govorimo o 6 osnovnih škola na području općine Zavidovići i više područnih škola.